Dobro jutro, slušate podcast Šta ima? Ponedjeljak je 8. maj, ja sam Una Čilić i evo šta ima. 1, 2, 3, 4. Danas će biti održana konferencija za novinare ministra vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Elmedina Konakovića povodom prvih 100 dana mandata. Dan ranije Konaković je održao i prvo online savjetovanje sa šefovima diplomatsko-konzularnih predstavništava Bosne i Hercegovine. Na savjetovanju je prisustvovalo 39 ambasadora, konzula i šefova, a razgovaralo se o prioritetima u vanjskoj politici Bosne i Hercegovine, kao i poteškoćama sa kojima se susreću zaposleni u predstavništvima. A večeras u 6 sati u kinu Meeting Point u Sarajevu bit će održana promocija knjige Sarajevo Singular Plural, objavljene u čast pokojnog profesora Zdravka Grebe. Urednici knjige su Jakob Finci, Wolfgang Petrić i Kristof Solios. Riječ je o knjizi u kojoj je svoje eseje o Sarajevu objavilo oko 30 saradnika. Knjiga, kako je saopšteno, spaja umjetnost, urbanizam sa filozofski i antropološki orijentisanim esejima. U svim školama u Srbiji od danas od 8 sati ujutro pa sve do završetka nastave bit će prisutni policijski službenici koji će djelovati preventivno, rekao je državni sekretar Ministarstva unutrašnjih poslova Srbije Danilo Stevandić. Odluka dolazi nakon što je u napadu u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar u Beogradu ubijeno 8 djece i radnik osiguranja, a još 6 učenika i nastavnica ranjeni. Stevandić je rekao da će osim u zonama škola u idućem razdoblju biti pojačan angažman policijskih službenika na javnim mjestima gdje se okuplja veći broj građana. To znači na trgovima, ulicama, željezničkim i autobusnim stanicama te sportskim događajima. I još ovo ukratko. Danas počinje sjednica Europskog parlamenta i trajaće do 11. maja. Očekuje se da će tokom ove sjednice Europska unija napokon ratificirati konvenciju o sprječavanju i borbi protiv nasilja nad ženama, odnosno Istanbulsku konvenciju. Samo usput da napomenem, Bosna i Hercegovina je već ranije ratificirala ovu konvenciju. Biće održana i debata sa njemačkim kancelarom Olafom Scholzom, bit će najavljeni izvještaj o Kosovu kao i Srbiji, ali i brojne druge stvari. A više o sjednici Europskog parlamenta moći ćete saznati tokom narednih dana. Danas će biti poznato i ko su ovogodišnji pobjednici Pulitzerove nagrade za najbolja dostignuća u novinarstvu, književnosti kao i muzičkim kompozicijama. 1, 2, 3, 4. Eto, to je sve od mene za danas. Ja sam Una Čilić, a vi ste slušali podcast Šta ima. Čujemo se neki drugi put. Ćao!